Dobar dan još jednom, počet ćemo sa prvom kategorijom. Pre početka bih vas zamolila da vaše telefone ugasite, da ne smetamo kandidatima. Prvi kandidat, Đorđević Luka, muzička škola Kornilije Stanković Prokuplje, program BAT, dvoglasna invencija A-mol, Verhure, na balu zaljubljenih, Korcevoj, etida u stilu rock'n'rolla, klasa Dušan Marković. Izvolite. Thank you.
Fotov Etida, Kniper, Poljuško polje, klasa Nenad Mladenović. Thank you.
Naredni kandidat Nikolić Andrija, muzička škola Vladimir Đorđević Aleksinac, program Bach menuet, Čajkin valcer, Sudariko, pardon, vesela igra, klasa Miljan Todorović. Thank you.
Predrag Milošević iz Knjaževca, program Mer, Nestašluk, narodna pesma Razgranala grama je urlani. Plasma Danica Kenadar. Thank you.
Naredni kandidat, Radojičić Đorđe, muzička škola Stevan Kristić Kruševac, program Mali marš, Goblin valcer. Klasa Dragan Miković. Thank you.
Bogdan, muzička škola Stevan Kristić, Stanišov, Partes, beloruska narodna pesma Prepelica, Čajkin Snežanina igra, klasa Ljubomir Đorđević. Slavim.
to prva kategorija je završila, naredna druga će početi u 11:45. Hvala.